Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku najvažnije vesti. Srpska lista traži od Prištine da što pre raspiše izbore na severu Kosova i poručuju da su spremni da na njima učestvuju. Prethodno je predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao Srbe sa severa Kosova da izađu sa inicijativom za što skorije izbore u severnim opštinama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković upoznao novog ambasadora Kine u Srbiji Li Minga sa aktuelnom situacijom na Kosovu i ukazao mu na opredeljenost Beograda za dijalog, kao i težnjama da sačuva mir i stabilnost uprkos brojnim eskalatornim potezima Prištine. Situacija nakon dešavanja u Banjskoj donekle opasna. Beograd i Priština treba da rade na deeskalaciji, poručuje specijalni izaslanik Nemačke vlade za Zapadni Balkan Manuel Zaracin. Očigledno da Priština ima podršku za blokadu robe iz centralne Srbije. To je opasno i mora da prestane, ističe ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 16, najviša dnevna 29 stepeni. Pripadnici kosovske policije zaustavili su na punktu na Bistričkom mostu sanitetsko vozilo kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica koje je prevozilo sanitetski materijal i uputili ga na carinski terminal u Južnu Mitrovicu. Potvrdio je za Kosovo online direktor ove zdravstvene ustanove dr. Zlatan Elek. Prema njegovim rečima u vozilo koje su zaustavili pripadnici kosovske policije nalazila se sva potrebna dokumentacija. Po našim podacima, sve što se nalazilo u sanitetskom vozilu bilo je propraćeno propisnom dokumentacijom. To vozilo je sanitetski materijal prevozilo iz Doma zdravlja u Leposaviću u KBC Kosovska Mitrovica. Vozilo se nalazi na carinskom terminalu u Južnoj Mitrovici, naveo je Elek i dodao da očekuju informacije zašto je vozilo zaustavljeno i prevezeno na carinski terminal. Na saobraćajnom znaku za naselje Kišnica kod Gračanice crvenom bojom noćas je ispisan grafit UČK i prefarban naziv sela na srpskom jeziku. Ovo se ponavlja po ko zna koji put. Počinioci nikada nisu do sada pronađeni, iako postoji javni videonadzor. Istakla je za RTS Snežana Jovanović, predsednica Lokalnog odbora za javnu bezbednost u Kišnici, Sušici i Badovcu. Predsednik Srpske liste Goran Rakić pozvao je vlasti u Prištini da što pre raspišu izbore za nove gradonačelnike i skupštine opština na severu uz poruku da su spremni da na njima učestvuju. Prethodno je predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao Srbe sa severa Kosova da izađu sa inicijativom za što skorije izbore u 4 severne opštine. Rakić je na konferenciji za medije poručio da je lopta sada u dvorištu Prištine. Upozorio je da je život svakim danom sve teži za srpski naroda, da su pritisci na Srbe i Srbiju nezapamćeni. Spremni smo da pošaljemo poruku sa ovog mesta da smo spremni da učestvujemo na izborima za gradonačelnike i odbornike 4 opštine na severu. I na taj način da podstaknemo politički proces i dijalog koji bi doprineo ispunjenju naših uslova koje smo više puta do sada isticali. I zato tražimo od Prištine da što pre raspiše izbore za nove gradonačelnike i novu skupštinu, odnosno nove odbornike u sve 4 opštine na severu. Dakle, sada mogu slobodno da kažem da je lopta na terenu u Prištini i očekujemo, ponovit ću još jednom, da Priština što pre raspiše izbore kako za gradonačelnike, tako i za odbornike, da izađu iz naših zgrada, naših opštinskih zgrada, jer njihova svrha postojanja je samo maltretiranje naših građana, odnosno maltretiranje srpskog naroda. Želim da pozovem građane na jedinstvo, na sabornost i na slogu, dakle da ostanemo jedinstveni i složni, i što je posebno važno, srpski narod je svoj na svome. Iz ove teške situacije srpski narod će izaći kao pobednik.
Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković upoznao je novog ambasadora Kine u Srbiji Li Minga sa aktuelnom situacijom na Kosovu i ukazao mu na opredeljenost Beograda za dijalog, kao i težnjama da sačuva mir i stabilnost uprkos brojnim eskalatornim potezima Prištine. Petković je podvukao da su nasilje i teror Aljbina Kurtija nad srpskim stanovništvom na severu Kosova postali svakodnevna pojava sa očiglednim ciljem da se Srbi proteraju, navodi se u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Na to je Beograd nebrojeno puta skretao pažnju međunarodnoj zajednici, upozoravajući na moguće posljedice i eskalaciju situacije na terenu, što se, nažalost, i dogodilo 24. septembra. Jedini izvor svih problema i nestabilnosti na Kosovu predstavlja Aljbin Kurti svojom politikom provokacija, jednostranih akcija, arbitrarnim hapšenjem naših sunarodnika, nelegitimnim akcijama njegove specijalne policije, koja nema šta da traži na severu ni po jednom sporazumu, naveo Petković. Upozorava da je situacija na terenu više nego ozbiljna i da je neophodno da što pre dođe do deeskalacije, tako što će se pripadnici kosovske policije povući sa severa Kosova, a KFOR u potpunosti preuzeti zaštitu Srba na tim prostorima. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar pozvao je Beograd i Prištinu da se vrate primjeni sporazuma iz Ohrida i ukazao na njegov značaj. Kako prenosi portal Reporteri, on je takav zahtev izneo tokom sastanka koji je imao sa predstavnicima Američke privredne komore na Kosovu na temu stabilnosti na Balkanu i šireg regionalnog mira. Američki ambasador u Srbiji Christopher Hill rekao je juče da će i Beogradu i Prištini biti predočeni interesantni predlozi na predstojećim razgovorima u Srbiji i na Kosovu. Specijalni izaslanik Nemačke vlade za Zapadni Balkan Manuel Saracin poručio je da je situacija nakon dešavanja u Banjskoj donekle opasna i da se zato od Srbije, ali i od Kosova, traže koraci u pravcu deeskalacije. Saracin je za Deutsche Welle naveo da postoji jasno obećanje iz Srbije da neće raditi ništa nepromišljeno kada je reč o upotrebi vojske ili policije. Međunarodna zajednica treba više da se angažuje kako bi se ljudi na severu Kosova osjećali bezbedno. Imamo i otvorena pitanja sa kosovskom stranom u vezi sa gradonačelnicima i specijalnom policijom. To su stvari koje treba rešiti. Moramo da se vratimo na sprovođenje Ohridskog sporazuma, koji je bio istorijska prekretnica u februaru ove godine, a do sada nije sproveden, rekao je Saracin. Od događaja u Banjskoj i odluke Prištine da zatvori administrativne prelaze na severu, srpska roba ne stiže na Kosovo. Otvaranjem punkta Brnjak problem nije rešen. Prelaz Jarinje je i dalje zatvoren, pa ne stižu ni preko potrebni lekovi, a posljednjih dana banke u srpskim sredinama ostale su bez dinara, jer se novac prema postojećim pravilima dopremao samo preko ovog punkta. Građani Severne Mitrovice sa kojima smo razgovarali ističu da situacija nije dobra i da bi trebalo što pre da se na neki način normalizuje kako bi se život donekle vratio u normalu. Da li je osjetna nestašica hrane i lekova, ali i novčanih sredstava s obzirom da je Priština zatvorila prelaze? Pa šta, znate šta, jedan komentar. Da ti u trećem milenijumu imaš takve probleme, znači priča, demokratija, humanost i ono, to je sve svedeno na nulu. Da u ovom vremenu sad nema hrane, da nema neke, to je, nikome nije jasno, pa ni meni. Pa jeste, vrlo verovatno, pa da sam ja malo ređe tu i uglavnom se snabdjela sve u Srbiji, ali jeste po svemu sudeći. Nestašica jednog i drugog. Osjetna nestašica hrane i lekova, s obzirom da je Priština zatvorila prelaze. Kako da nije, pa onda odem ja tamo da ima još malo robe i tako. Evo sad sam gore kod bolnice išao, evo kupila nešto. Šta da ti kažem kad sve znaš, kao u Izraelu? Pa komentar je da to nije dobro i da treba što pre da se to normalizuje. Jer stvarno nama je onemogućen život. Mi nemamo hranu, nemamo lekove i stvarno to nije u redu. Komentarišem da bi to moralo što pre da se normalizuje, da možemo da živimo normalan život kao što smo živjeli. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović rekao je da 2 godine prištinska vlada blokira CEFTA sporazum i imamo blokadu trgovine sa srpskim proizvodima na teritoriji Kosova već skoro godinu dana.
Očigledno je da oni imaju jaku podršku za takvu politiku, rekao je Momirović za RTS. Istakao je da su posljedice nesagledive, ukazujući da mnoge kompanije, pre svega sa juga Srbije, koje decenijama sarađuju sa albanskim partnerima, sada to ne mogu da urade, što je prvi put u istoriji, jer i za vreme sukoba Srbi i Albanci su poslovali. Dve godine prištinska vlada blokira CEFTA sporazum. Očigledno da oni ipak imaju jaku podršku za takvu politiku, jer nemojmo zaboraviti, Kosovo je protektorat. Vrhovnu vlast na Kosovu nema prištinska vlada, nego KFOR. I mi imamo ove okolnosti. Naravno, niko više ne priča o toj trgovinskoj blokadi, jer smo na pragu humanitarne katastrofe. Blokirana je trgovina, blokirano je dopremanje osnovnih životnih namirnica. Naš narod je pod velikim pritiskom. A lekova je novac, hleb, mleko, jogurt. Teško je pričati o trgovinskim efektima i o šteti po privredu kad imate jedan očigledan pritisak da se ljudi isele. I to nije prvi pritisak. Mi već 6 mjeseci imamo jako veliku i agresivnu politiku prema našem narodu sa očigledno samo jedinim ciljem. Da se narod sa teritorije Kosova i Metohije protera. Ja molim naše ljude, apelujem na njih. Mi ovu bitku moramo da pobedimo, mi moramo da izdržimo. To je naša zemlja. Vekovima smo na njoj. I ja sam uveren da će Srbija pobediti, da ćemo uspeti da povratimo, da tako kažem, inicijativu da vratimo našu vlast na teritorije 4 severne opštine, a da ćemo uspjeti da obezbedimo kompletno snabdevanje za sve naše ljude dole. Radimo na tome. Ne radi se samo o ekonomskoj šteti, koja je zaista velika, i za Srbi i za Albance. Radi se u jednoj perspektivi naših odnosa. O čemu se tu radi? Koga vi podržavate? Koga vi podržavate? Šta je cilj politike Aljbina Kurtija? Ovdje se ne radi više ni samo o proterivanju srpskog naroda. Mi moramo to da promenimo. Ta priča mora da se zaustavi. Mora da se omogući slobodan promet ljudi i roba. Mora da se omogući za naš narod osnovne životne namirnice. Da budu dostupne u svakoj prodavnici. I mi se nećemo zaustaviti dok to ne obezbedimo. Kosovski premijer Aljbin Kurti izjavio je da dijalog sa Beogradom ne može da bude nastavljen normalno, jer, kako tvrdi, vlasti u Beogradu imaju tendenciju destabilizacije na Kosovu. Poglavlje o dijalogu za normalizaciju također treba da uzme u obzir agresivne akcije Srbije i njene napore da pripoji Kosovo. Moraju se preduzeti koraci da se dijalogu pruži još jedna šansa za uspeh. Hitnije je nego ikada da Srbija prestane da govori da nikada neće priznati Kosovo, rekao je Kurti nakon razgovora sa američkim senatorima Jean Shaheen i Peterom Welchom. Shaheen je rekla da Sjedinjene Američke Države sa ponosom podržavaju Prištinu, tražeći odgovornost za sukob u Banjskoj i saradnju Beograda u ovom slučaju. Shaheen je ukazala da se uz podršku Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država može naći rješenje za dugoročni mir na Kosovu, ističući važnost održavanja stabilnosti u regionu kako bi se izbjegli sukobi. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić istakao je na brifingu za ambasadore akreditovane u Srbiji povodom kandidature Beograda za izvršni savjet UNESCO-a da je srpsko kulturno nasljeđe na Kosovu, gde se nalazi više od 1300 svetinja, konstantno izloženo pokušajima revizije istorije i već dugi niz godina fizički ugroženo. Dačić je istakao da međunarodne snage imaju zadatak da čuvaju srpsku kulturnu baštinu, ali da su one raspoređene samo na pojedinim kulturnim dobrima. Vrhunac srpskog srednjovekovnog umetničkog izraza na najreprezentativniji način je predstavljen u 4 srpska manastira na Kosovu, upisanih na listu svetske baštine: Dečani i Gračanica, Pećka Patrijaršija i Bogorodica Ljeviška. Kulturno-istorijsko nasljeđe na Kosovu čini stub našeg nacionalnog, kulturnog i duhovnog identiteta. Sa žaljenjem konstatujem da su spomenici koji se nalaze i na listi svetske baštine UNESCO-a u opasnosti zbog konstantnih napada, pretnji i rizika sa kojima se naš narod i naša zaostavština na Kosovu u kontinuitetu suočeni, naveo je Dačić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru s ambasadorom Kine Li Mingom izrazio nadu da će saradnja Srbije i Kine u narednom periodu biti još snažnija i jača. Posebno sam naglasio koliko se radujem i kakvu čast za mene predstavlja da sljedeće nedelje razgovaram sa predsjednikom Narodne republike Kine Xi Jinpingom, naveo je Vučić.
Sedmi dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Izrael je upozorio Palestince da se za 24 sata evakuišu na jug Gaze, dok je Hamas poručio Palestincima da ne nasedaju na izraelsku propagandu. Ujedinjene nacije smatraju da je evakuaciju nemoguće izvesti bez razornih humanitarnih posljedica. Apeluju da se naredba povuče. Prema navodima Ministarstva zdravlja u Gazi, broj poginulih porastao je na preko 1500, dok je povređeno oko 6600 ljudi. Izraelske snage napale su više lokacija Hamasa širom pojasa Gaze. Vojska se priprema za sljedeću fazu rata. Nastavit će se opsadom Gaze sve dok Hamas ne oslobodi oko 100 talaca. Ni Hamas ne odustaje. Gađaju gradove na jugu Izraela. Poručuju da se ne plaše izraelskih kopnenih snaga. Napad su, kažu, planirali 2 godine. Poručuju da nema razgovora o taocima dok ne prestanu napadi na Gazu. Dok obe strane postavljaju ultimatume, u pojasu Gaze je najgora humanitarna kriza u istoriji. Iz Tel Aviva poručuju da struje i vode neće biti dok se ne puste taoci. Bolnice su pune ranjenih i mrtvih. Sve im nedostaje, a goriva za agregate imaju za nekoliko dana. Međunarodna organizacija za zaštitu ljudskih prava Amnesty International pozvala je Izrael da odmah ukine blokadu Gaze, navodeći da kolektivno kažnjavanje civila za zločine Hamasa predstavlja ratni zločin. Amnesty je također pozvao međunarodnu zajednicu da se angažuje na postizanju sporazuma o uspostavljanju humanitarnih koridora u Gazi, gde je raseljeno više od 430.000 ljudi. Ujedinjene nacije su prethodno upozorile da situacija u Gazi nastavlja da se pogoršava, jer humanitarne organizacije nisu u mogućnosti da dostave pomoć u pojas Gaze. Međunarodni Crveni krst upozorava na moguću katastrofu u Gazi zbog nedostatka humanitarne pomoći. Rat u Ukrajini 596. dan. Ruske snage napadaju na više pravaca fronta, dok ukrajinska vojska nastavlja odbranu na istoku i jugu zemlje, kao i ofanzivna dejstva u pravcu Melitopolja i Bahmuta. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski poručio je da je trenutno glavni zadatak digitalizacije isporuke municije jedinicama ukrajinske vojske. Međunarodni olimpijski komitet saopštio je da je do daljeg suspendovan Olimpijski komitet Rusije. Nastavljaju se napadi dronovima sa obe strane, borbe se vode na istoku zemlje. Tokom jučerašnjeg dana zabeležena su 64 sukoba, saopštio je Generalštab oružanih snaga Ukrajine. Navode i da ukrajinske odbrambene snage nastavljaju odbranu na istoku i jugu zemlje, kao i ofanzivna dejstva u pravcu Melitopolja i Bahmuta. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski poručio je da je trenutno glavni zadatak digitalizacije isporuke municije jedinicama ukrajinske vojske. Naveo je i da je posebna pažnja vojske posvećena borbama u Harkovskoj i Donjetskoj oblasti kao i na jugu zemlje. Američki sekretar za odbranu Lloyd Austin najavio novi paket vojne pomoći Vašingtona Kijevu od $200 miliona. Ukrajina je dobila i bespovratna sredstva u ukupnom iznosu od $1,15 milijardi u okviru programa Mir u Ukrajini, a od početka rata direktna budžetska podrška SAD-a iznosila je $23 milijarde. Savet Ujedinjenih nacija za ljudska prava usvojio rezoluciju o produženju mandata nezavisnih eksperata za dokumentovanje navodnih kršenja ljudskih prava u Rusiji, prenio je Reuters. 18 članova saveta glasalo je za rezoluciju, 22 su bila uzdržana i 7 je glasalo protiv. Donji dom Ruskog parlamenta, Državna Duma, odobrila je savezni ustavni zakon kojim se ukida obaveza zvaničnog obaveštavanja generalnog sekretara Saveta Evrope o uvođenju ili ukidanju vanrednog stanja u Rusiji. Prema važećem zakonodavstvu, ako je u Ruskoj federaciji proglašeno vanredno stanje, predsjednik je dužan da o tome obavesti generalne sekretare UN i Saveta Evrope. Prema novom zakonu, u slučaju vanrednog stanja, tako obaveštenje je odgovornost ruskog ministra spoljnih poslova, a UN i Saveta Evrope moraju biti obavešteni o ukidanju vanrednog stanja. Međunarodni olimpijski komitet produžuje suspenziju Olimpijskog komitetu Rusije zbog priznavanja Olimpijskih saveta teritorija koje su u nadležnosti Olimpijskog komiteta Ukrajine, što predstavlja kršenje Olimpijske povelje, preneo Reuters. Iz MOK-a su naveli da odluka neće uticati na učešće ruskih sportista na olimpijskim igrama kao neutralni sportista. Olimpijski komitet Rusije odbacio odluku MOK-a, ocjenivši je kao politički motivisanu. Pratite dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici u saradnji sa Erasmus kancelarijom predstavio projekte koji se realizuju i približio mogućnosti i iskustva u vezi sa evropskom razmenom studenata, nastavnog i nenastavnog osoblja.
Manifestacija Moravski dani u Gornjem Kustu kod Gnjilana u duhu tradicije i očuvanja starih srpskih zanata i pripremanja tradicionalne etnohrane. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 16, najviša dnevna 29 stepeni. Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici u saradnji sa Erasmus kancelarijom, a u okviru Erasmus nedelje predstavio je projekte koji se realizuju na univerzitetu, približio mogućnosti i iskustva u vezi sa evropskom razmenom studenata, nastavnog i nenastavnog osoblja. Erasmus Plus je jedan od najvećih programa Evropske unije koji finansira projekte mobilnosti i saradnje u oblasti obrazovanja, obuka mladih i sporta. Na Fakultetu umetnosti je održana izložba posvećena Erasmus Plus programu, gde su predstavljene iskustva studenata i zaposlenih koji su učestvovali u nekom od projekata razmene. Na Fakultetu umetnosti od 2017. godine, kada je prvi put ušao u proces razmene studenata, profesora i nenastavnog osoblja, itekako je uticalo na studente i na profesore, na razvoj njihovog mišljenja, interesovanja, sposobnosti, kao što je mladi Petar malo pre rekao, njemu je pomoglo da on danas svira. Petar, evo rekao si da imaš velika iskustva koje si stekao u Poljskoj i u Krakovu. Reci nam, koliko ti to znači za tvoje dalje školovanje? Pa znači u dosta aspekata, pre svega što se tiče tehničkog i virtuoziteta na klaviru, dosta novih znanja, dosta novih škola i najpre i okruženje koje utiče na razvoj i na uopšte sviranje, na način sveg tog muzičkog opismenjavanja, tako da da, u suštini značilo mi je mnogo i zahvala sam što se to uopšte desilo. Erasmus Plus program nastoji da u periodu od 2021. do 2027. godine omogući učešće još većem broju učesnika i širem spektru organizacija. S tim u vezi, novi program ističe inkluzivnost, zelene inicijative i digitalizaciju kao i prioritete koje podržava nizom finansijskih mehanizama, zatim i jačanje građanskih vrednosti, dijalog kultura, toleranciju i razumevanje društvenog, kulturnog i istorijskog nasleđa. Nadam se da ćemo tokom ove nedelje pronaći više inspiracije, mnoge nove ideje i ostvariti snove i one koje smo planirali za budućnost. Opšti cilj programa je da putem celoživnog učenja podrži obrazovni, profesionalni i lični razvoj pojedinca u oblasti obrazovanja, obuke omladine i sporta. A narednog dana nastavljena je akcija, a sada na Fakultetu tehničkih nauka. U Gornjem Kuscu kod Gnjilana u duhu tradicije i očuvanja starih srpskih zanata i pripremanja tradicionalne etnohrane održava se manifestacija Moravski dani na kojoj se po prvi put organizuje i Međunarodni festival rakije Barica. Na opštinskom trgu u Gornjem Kuscu održava se druga po redu manifestacija Moravski dani koja ima za cilj očuvanje i negovanje tradicije, promocije narodnog stvaralaštva, tradicionalnih jela i pića, folklornog bogatstva i običaja naroda Kosovskog Pomoravlja. Organizator je turistička organizacija Gnjilane Novo Brdo. Imamo negde oko 30 izlagača u oba dana, gde će posetioci takođe moći da uživaju u raznovrsnoj hrani, domaćoj tradicionalnoj hrani, domaćoj rakiji, medu, raznim rukotvorinama, narodnoj nošnji i sve to u cilju promovisanja kulturnih vrednosti naše Kosovskog Pomoravlja. Pored naših izlagača imamo i goste iz Gračanice i okoline i Štrpca koji takođe imaju priliku da predstave bogatu tradiciju njihovog kraja. Uspostavili smo u stvari saradnju sa lokalnim banjama i banjama u okruženju, rehabilitacionim centrom Klokot banja,
Sjerinska banja, Vranjska banja, koje takođe mogu na ovaj način da promovišu svoje usluge. Pa evo, tu su rukotvorine naših čanica, jedan deo, normalno mali deo, ali eto, voljeli smo da budemo ovde na manifestaciji ovu kusu, da eto, to nam je prilika i da se družimo i da predstavimo ovo što rade naše žene, da vidimo šta rade drugo udruženje ili druge žene iz ovih okolina i da normalno možda i ugovorimo, dogovorimo neke zajedničke projekte u budući. Zorane, recite nam, šta vi nudite ovdje? Evo, sve dimljeni proizvodi, kobasica, slanina, dimljen vrat, suvo meso, špic rebro i tako. To sve nam vidimo da ljudi kupuju, još malo vam je ostalo. Pa nam recite, šta za vas znači ovakve manifestacije? Pa dobro je, ovako više ljudi upoznaju, vide i tako, da bi više čuli i više upoznali. Da. Ja sam danas doneo domaću rakiju. Tu ima domaća rakija raznih vrsta, od dunje, mušmole, jabuka, šljive. Ima tu i nekoliko likera. Pored toga prodajem i proizvode manastira Dragancica i prodajem proizvode od svoje supruge koja je trenutno nažalost odsutna zbog posla. Mislite nam koliko vam znače ovakve manifestacije? Pa znači puno, stvarno. Ja sam do sada učestvovao na puno manifestacija i u Beogradu i u Gračanici i u Mitrovici. Ovo je jedan dobar način da predstavimo svoje proizvode i da ljudi znaju za nas. Po prvi put organizuje se i Međunarodni festival rakije Barica koji će se održati sutra. Stručna komisija će ocenjivati, a također i održati predavanje o rakiji gde će posetioci imati priliku da nauče više o ovom napitku od eminentnih stručnjaka. Kulturno-umetničkim programom je kroz igru i pesmu predstavljena bogata kulturna baština Kosovskog Pomoravlja, a kao sećanje na mali panađur koji se održavao u Gnjilanu u porti crkve Sveti Nikola, a povodom praznika pokrova Presvete Bogorodice 14. oktobra. Pokrovitelji manifestacije su Kancelarija za Kosovo i Metohiju i opština Novo Brdo. Košarkaši Crvene zvezde igraće protiv Žalgirisa utakmicu drugog kola Evrolike. Duel u Kaunasu počinje od 19 sati. Crno-beli posle odličnog starta i ubedljive pobjede nad Asvelom sa 94-73 u prvom kolu igranom u Beogradu nameravaju da seriju pobjeda nastave i na gostujućem terenu. Zvezdaši su ostvarili i dva ubedljiva trijumfa u ABA ligi protiv Igoke i CDVita Olimpije. Košarkaši Žalgirisa su u pripremnom duelu na Kipru pre početka sezone bili bolji od Zvezde 85-84. A košarkaši Partizana upisali su prvi trijumf u ovoj sezoni Evrolike. Savladavši francuski Asvel na gostujućem terenu 88-62. Ekipa Željka Obradovića naredne sedmice očekuje duplo kolo u elitnom takmičenju. Utakmica sa Barcelonom u Beogradu u utorak, a onda i gostovanje u Pireju kod Olimpijakosa u četvrtak od 20:15. Fudbalska reprezentacija Srbije stigla je u Budimpeštu gdje je čeka meč grupe G kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2024. godine protiv domaćina Mađarske. Naš tim igraće bez Dušana Vlahovića na ovom susretu, ali i protiv reprezentacije Crne Gore. Međutim, reprezentativci su fokusirani isključivo na ovaj duel protiv selekcije Mađarske koji počinje sutra u 20:45. Opštinsko veće privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica dodelilo je Nadi Petronić zahvalnicu i nagradu za osvojeno prvo mesto u kickboksu na Evropskom prvenstvu održanom u Istanbulu. Priznanje mi veoma puno znači, posebno mi je vetar u leđa zato što se osjećam bolje i imam motivaciju za novim radom i za novim pobedama. S obzirom da smo u ovako teškoj i trenutnoj situaciji zbog našeg trenera, ovo mi veoma puno znači zato što moj trener eto nije sa mnom. Opštinsko veće je Nadi poželjalo mnogo uspeha i u narednim takmičenjima i poručio da je cela Mitrovica ponosna na nju i da su vrata opštine uvek otvorena za sve što je potrebno i njoj i samom klubu. Prvog dana vikenda umereno na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme.
i dalje će naš region biti najtopliji u Evropi. Ipak, jutro sveže od 5 do 16 stepeni, a najviša dnevna do 29 stepeni. U subotu jutro sveže po kotlinama i dolinama reka jugozapadne i južne Srbije sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 5 do 16, a najviša od 25 do 29 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo, u slabi umeren jugozapadni vetar. Ujutro i prepodne na severu Srbije na oblačenje sa kišom, lokalnim pljuskovima, grmljavinom i padom temperature, koje će se posle podne uveče i u toku noći premeštati ka ostalim krajevima uz pojačanje i skretanje vetra na severozapadni pravac. Najniža temperatura od 7 do 15, a najviša od 20 do 28 stepeni. U ponedeljak osetno hladnije i u većem delu suvo uz delimično razvedravanje. Posle podne i uveče novo oblačenje koje će usloviti na jugozapadu i jugu kišu. Vetar slab i umeren na severu Srbije i u planinskim predelima povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 15 do 19 stepeni. Biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti kardiovaskularni, cerebrovaskularni bolesnici i asmatičari. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. I da čujemo još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Srpska lista traži od Prištine da što pre raspiše izbore na severu Kosova i poručuju da su spremni da na njima učestvuju. Prethodno je predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao Srbe sa severa Kosova da izađu sa inicijativom za što skorije izbore u severnim opštinama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković upoznao novog ambasadora Kine u Srbiji Li Minga sa aktuelnom situacijom na Kosovu i ukazao mu na opredeljenost Beograda za dijalog, kao i težnjama da sačuva mir i stabilnost uprkos brojnim eskalatornim potezima Prištine. Situacija nakon dešavanja u Banjskoj donekle opasna. Beograd i Priština treba da rade na deeskalaciji, poručuje specijalni izaslanik Nemačke vlade za Zapadni Balkan Manuel Zaraci. Očigledno da Priština ima podršku za blokadu robe iz centralne Srbije. To je opasno i mora da prestane, ističe ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 16, najviša dnevna 29 stepeni. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.